serijal Evropske priče, posvećen je liberalnim i demokratskim vrijednostima, temelju evropske posljeratne strukture i prevazilaženju antagonizama koji su ovaj kontinent stoljećima držali u trajnom stanju rata. Siciliju je skoro 30 godina mučila ozloglašena Cosa Nostra. Ubistva, pljačke i strah bili su svakodnevica stanovnika. Kako je mafija upravljala životima Sicilijanaca i kako su joj se uspjeli osloboditi? Evropske priče. Građani protiv mafije. Nedjelja 19.05. Repriza 23.05 na Al Jazeera.